U emisiji Konačno petak imamo toliko vremena da najavimo jedan veliki muzički spektakl koji nam slijedi, koji nas očekuje 22. marta u dvorani Mirza Delibašić Kulturno-sportskog centra Skenderija. Vjerujem da ste najavni trailer i reklamu već mogli čuti i vidjeti, a intenzivno vidjeti i u programu televizije Bosne i Hercegovine. I zbog toga je sa mnom u društvu na veliko zadovoljstvo Tomislav Kašljević, izvršni producent ovog, ali i brojnih drugih muzičkih događanja u posljednje vrijeme, ne samo u Bosni i Hercegovini, ali i u cijeloj regiji. Tomo, dobroveče, dobro mi došao. Dobroveče. I bolje te našao. Hvala na pozivu. Hvala tebi što si našao vrijeme, zato što znam koliko radiš i koliko intenzivno pripremaš. Samo što završiš jedan projekat, već ideš u drugi. Nedavno smo prisustovali Perpetuum Jazzile, fenomenalnom vokalnom sastavu ovdje u Bosanskom kulturnom centru. Imali ste mini turneju. Pa sada dovodiš Brusa Dickinsona i koga sve ne u dvoranu Mirza Delibašić 22. marta na, evo da budem tačna, John Lord's Concerto for Group and Orchestra. O čemu se radi? Pa to je stvarno istinski spektakl. To je spektakl koji sigurno Sarajevo i Bosna i Hercegovina nisu odavno vidjeli. Dakle, stage je ogroman, 20x20, on je okrenut prema jednoj tribini do centra, bukvalno dolazi do centra, nešto malo partera, biće stolica u parteru i tribina. Na stage je 84-85 muzičara, od toga je Zagrebačka filharmonija 74, dirigent, plus All Stars band koji čine muzičari Whitesnake-a, Jethro Tull-a. Dakle, izvini, gledamo kako je to izgledalo u Mađarskoj. Dakle, radi se o istom koncertu, odnosno istoj turneji. Inače, Sarajevo je dio ove evropske i južnoameričke turneje. Turneja počinje 15. marta u Bukureštu. Dva su rasprodana posle toga u Sofiji. Zatim dolazi Sarajevo, Zagreb i Ljubljana. Ja sam imao tu sreću i nesreću da sam prihvatio sva tri koncerta, što je jedan čisti mazohizam. Sad hoću da kažem. Tri grada, tri države u 4 dana, to granični s nemogući, međutim ima ja tu dozor na mazohizmu, to često kažem. Uglavnom, nebitno, možda je zanimljivo da kažem da ovaj koncert nije bio predviđen u Sarajevu. Jer kad sam razmišljao o Sarajevu, Zetra, za koju mi se činilo da je logičan izbor. Logičan izbor, a ja sam vezan emotivno za Skenderiju, međutim, Skenderija je mala, relativno stara, lijepa na svoj način, ali Zetra je bila zauzeta i ja sam otkazao taj koncert. Tad je bio Beograd onda u igri, opet Zagreb, Ljubljana naravno. Desilo se nešto u Beogradu da su dvoranu Bel Expo prodali, sad je to kazino. I ja sam menadžmentu javio da nećemo raditi taj koncert. Javio se menadžment Bruce Dickinsona, imaju dva menadžmenta. Bruce Dickinson u ovoj priči, Bruce Dickinsona i John Lord orkestra. I pitali su, da li ipak postoji mogućnost Sarajeva? Ja sam rekao da evo, potrudit ću se koliko mogu, ali onda su mi opet zaustavili i rekli su, Bruce, poslije sam shvatio zašto. Da. Razmišlja ipak da možda ne bi, dajte mu dva dana. Poslije dva dana su rekli, ipak idemo. Nisam ja znao, moram priznati, znao sam da je Bruce Dickinson, počasni građanin Sarajeva, znao šta je uradio 94. u Sarajevo. Znam koliko su ljudi vezani, ali nisam znao baš, nisam znao za te emocije njegove. Baš ti hvala što si podijelio zapravo sa našim gledalcima ovu stranu priče, da shvate koliko je zvijezdi poput Brusa Dickinsona, kojem se nude brojne druge dvorane i brojne drugi gradovi, bilo važno i koliko je insistirao na tome da održi koncert u Sarajevu. Mislim da jedino što mi možemo da učinimo jeste da kupimo karte i da pogledamo i poslušamo taj koncert koji će nesumnjamo biti fenomenalno muzičko i vizuelno iskustvo. Bruce Dickinson je za one možda mlađe gledalce 94. u jeku rata u Bosni i Hercegovini stigao u Sarajevo. Snimljen je film po tom osnovu. 2019. čini mi se da je dobio upravo to veliko priznanje od strane uprave grada Sarajeva. Ovo su inserti iz filma Scream for Me. Da, a od 2019. dakle, počasni građanin glavnog grada Bosne i Hercegovine. I sada, 22. marta, u dvoranu Mirza Delibašić u Sarajevu dolazi da prezentuje
ovaj muzički dio priče zajedno sa, kako ste čuli, preko 80 muzičara. Da, i htio bih napomenuti, dakle, koncert je iz dva dijela, da evo i to pojasnim, dva puta po 45 minuta, uz pauzu neke 20 minuta. Prvi dio je neka vrsta rock klasike, drugi dio je su hitovi Deep Purple-a i još dvije pjesme, evo ne bude iznenađenje, Bruce Dickinsona. Ali nemoj da bude iznenađenje kad budete, ljudi se budu pitali dva dana pred koncert zašto nema karata, dakle još uvijek ima ulaznice, možete je kupiti u sistemu Kupi kartu BA, vjerovatno ulična prodaja. Da, Skenderija, BKC i tako dalje, ali 22. marta požurite po svoju ulaznicu već sada, mislim da nakon ovog gostovanja i ove emisije da će interes i tekako porasti i budite dio ovog jedinstvenog muzičkog doživljaja, muzičko-vizualnog događaja koji će se održati 22. marta u Kulturno-sportskom centru Skenderija. Dvorana Mirza Delibašić, tomu hvala ti lijepo. Hey, hey.